ili pacijenti koji imaju nužan mamografski pregled to moraju učiniti kod privatnika ili u bolnici na istočnoj strani, kako se to kaže u Mostaru, gdje se na pregled čeka više od godinu dana. I dok pacijenti i njihova rodbina biju bitku sa bolešću u zavodima za zdravstvena osiguranja, što kantonalna, što entitetska, vrte se milioni. Samo Sarajevski kanton ima 350 miliona na raspolaganju godišnje maraka. A dok neki pate, neki rijeke pomjeraju da bi kuće napravili. I onda opet glasajte. Pa ćemo se obje nimfu. Hvala Mimo. Rano jutros njemačka policija je provela protuteroristički napad u blizini Frankfurta i uhapsila jednog muškarca i ženu. Uhapšeni su identifikovani kao Halil i Seneja, a dovode se u vezu sa salafističkim sredinama u Frankfurtu i Al-Kaidom. Policija je saopćila kako su izvršili pretrese i u gradu Oberursalu. Pretražene su kuće i vozila kojom prilikom je uhapšeno dvoje ljudi. Jedan od uhapšenih je student hemije. Njemački istražioci su rekli kako su pronađene bombe, jurišna puška, municija i hemikalije koje su mogle koristiti u izradi eksploziva. Pretresi su izvršeni po saznanju da su dvije sumnjive osobe primijećene u jednoj prodavnici kada su kupovale neuobičajeno veliku količinu hidrogenskog peroksida i alkohola. U toku kupovine dali su lažne podatke o identitetu, prenijela je agencija Associated Press. Njemačka dnevna štampa prenosi da su uhapšeni identifikovani kao Halil i Seneja. Također dodaju da je Halil bio u kontaktu sa salafističkim sredinama u Frankfurtu i sa mrežom Al-Kaida. Policija još uvijek pokušava utvrditi da li su uhapšeni planirali izvesti napad. Slijedi nam jedna nevjerovatna priča u vijestima. Anders Kompas, švedski humanitarni radnik sa 30-godišnjim stažem, predao je tužilaštvu u Francuskoj materijale koji teško terete francuske mirovnjake za seksualno iskorištavanje djece u Centralnoafričkoj republici, ali i same Ujedinjene nacije koje nisu ništa poduzele iako očito sve znaju. Prema izvještaju koje ima oznaku strogo povjerljivo na svakoj stranici, zlostavljanja su se događala od decembra 2013. do juna prošle godine u Banguji, u glavnom gradu Centralnoafričke republike, a silovanja i sodomije dječaka od strane UN-ovaca iz Francuske koji su ih trebali zaštititi, opisana su detalje. Uglavnom je riječ o raseljenoj djeci, siročadi. Francuski tužioci i vojni zvaničnici istražuju tužbu protiv francuskih vojnika u Centralnoafričkoj republici osumnjičenih da su seksualno zloupotrebljavali djecu koju su zapravo trebali štititi. Francuske vlasti počele su istragu nakon što je cijelu priču objavio britanski list The Guardian, pozivajući istaknute zvaničnike UN-a da priznaju ovaj zločin. Za sada je oko 16 francuskih vojnika optuženo za zloupotrebu 10 dječaka, starih između 8 i 15 godina, navodi Paula Donovan. Seksualno zloupotrebljenoj djeci su zauzvrat davali obroke, istakla je Donovan. Djeca su bila u stanju opisati ono što im se dogodilo i u nekim slučajevima ono što su potvrdili svjedoci i druga djeca koja su bila podvrgnuta zlostavljanju, vrlo je indikatno da je zlostavljanje bilo redovito. Na primjer, jedan vojnik je pozvao dječaka u automobil i zatim mu rekao da će dobiti dodatni obrok ukoliko uradi isto što i žena sa pornografskog snimka na njegovom telefonu koja je imala oralni seks. Donovan, čija skupina istražuje zloupotrebu od strane mirovnih snaga, kaže da je vidjela interne dokumente UN-a o ovom incidentu. Za agenciju Associated Press rekla je da se prvo svjedočenje očekuje 15. maja, dok će posljednji svjedok svoj iskaz u ovom slučaju dati 24. juna. Anders Kamps, švedski humanitarni radnik, je došao do ovih informacija i proslijedio ih listu The Guardian, a nakon objave teksta i on se našao pod istragom. Pozornost Ujedinjenih naroda je u potpunosti usmjerena sada na jednu osobu koja se optužuje za zlodjela. Nevjerovatno je da pažnja nije usmjerena na počinioce ovog gnusnog seksualnog nasilja nad djecom. Još uvijek nije jasno gdje se sada nalaze zlostavljana djeca niti počinioci. Vojne vlasti i ured pariškog tužioca otvorile su preliminarnu istragu i istražioci su otišli u Centralnoafričku republiku u avgustu. Ako se optužbe dokažu kao istinite, francusko ministarstvo odbrane je saopćilo da će se sprovesti najoštrije sankcije protiv onih koji su odgovorni za ono što nazivaju nepodnošljivim napadom na vrijednostima jednog vojnika. Mnoga djeca dala su vrlo precizne opise svojih zlostavljača u uniformama koji su im trebali donijeti mir. UN je već bio suočen sa optužbama za prikrivanje pedofilskih lanaca u Kongu, na Kosovu, u Bosni i Hercegovini, te na Haitiju i u Liberiji. Sada su tek potvrdili da zajedno sa Francuskom provode istragu o vrlo ozbiljnim optužbama protiv mirovnjaka.
Objavljen je snimak sigurnosnih kamera sa radnji u Katmandu na kojem se vidi trenutak kada je zemljotres jačine 7,8 stepeni po Richteru počeo tresti glavni grad Nepala. Na početku snimka vidi se kako ljudi normalno hodaju i voze se vozilima obavljajući svakodnevne poslove. Tada se počinje tlo tresti i nastaje panika. Ljudi pokušavaju pobjeći, ali ne znaju gdje. Ulaz u hram se ruši i pri tome uništava sve pred sobom. Čim je podrhtavanje prestalo, ljudi su počeli trčati prema hramu kako bi izvukli ljude koji su ostali ispod ruševina. I savremeno svjetski mediji su prenijeli fotografije dječaka prekrivenog prašinom, koga su iz ostatka porušenog objekta uspjeli da izvuku spasioci. Prema navodima dnevnika Kathmandu Today, dječak pod imenom Sony Tavali je potom prebačen u bolnicu gdje je dobio prvu pomoć, a ljekari su objavili da nije zadobio teže povrede, iako se pod ruševinama nalazi od 22 sata. Zemljotres jačine 6,9 stepeni po Richteru pogodio je Papua Novu Gvineju, saopćio Američki geološki zavod. Epicentar zemljotresa bio je 154 km južno od grada Rabaula, a dogodio se na dubini od 85 km, prenio je Reuters. Za sada nema izvještaja o eventualnim žrtvama niti pričinjenoj materijalnoj šteti. U svijetu se sutra obilježava 1. maj, međunarodni praznik rada. Ovaj praznik radnici i njihovi sindikati najčešće obilježavaju uličnim demonstracijama kako bi skrenuli pažnju na probleme sa kojima se suočavaju radnici. U Bosni i Hercegovini, kao i u ostalim zemljama Balkana, mnogi građani i radnici osim protestima 1. maj obilježavaju i tako što sa porodicom i prijateljima odlaze u prirodu, na izlete, priređuju roštilje i okreću janjad na ražnju. Roštilj i ražanj postali su jedan vid tradicionalnog obilježavanja neradnih dana tokom međunarodnog praznika rada na ovim prostorima. Roštilji i ražnji spremaju se uprkos lošoj ekonomskoj situaciji i niskim plaćama. Samim tim, u pravilu pred prvomajske praznike, naglo poraste potražnja za janjećim mesom, ali i janjadima i ovcama. Sead Ademović, koji uzgaja i prodaje ovce u naselju Osijek od Sarajeva niz godina, istakao je kako je u povodu 1. maja pripremio veliki broj ovaca za klanje, koje obično na kraju sve rasproda. Ademović je dodao kako su ovce bile na ispaši nekoliko mjeseci kako bi se dovoljno ugojile i pripremile za prodaju. Janjad pažljivo priprema za svoje kupce koji dolaze iz svih krajeva. Napominje kako se veliki broj ljudi već odavno raspituje da kupi janje za 1. maj, a dodaje kako su mnogi već napravili rezervaciju. Odhranjene su kod bratunca u Jagodnje. Ispaša sve prirodna hrana. Dajem kukuruz, zubi, tako. Pa od 180 do 250 janjaca. Kilogram živa vaga 7 maraka, a meso 13. Na kraju napominje kako uprkos ekonomskoj krizi svake godine veliki broj ljudi dolazi kod njega i raspituje se za janjad uoči 1. maja. Nema krize, ne može ponuditi koliko ljudi traže, objasnio je Ademović, dodajući kako većina kupuje janjad jer su navikli da za 1. maj okrenu janje na ražnju. Za kraj vremena sutra se u našoj zemlji očekuje pretežno sunčano vrijeme uz postepeno na oblačenje tokom dana. U noći sa petka na subotu u većini područja se očekuje kiša. Vjetar umjeren do jak, na momente može biti i olujan jugozapadni. Jutarnje temperature od 4 do 9, na jugu od 8 do 12, a dnevne od 18 do 24 stepena. Toliko u OBN Info. Hvala za pažnju i doviđenja.